Velika Britanija i Sjedinjene Američke Države ruskoj delegaciji u Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija uputile su 7. prijedlog rezolucije o Srebrenici. Na ovakav korak su se odlučili poslije 3 odlaganja sjednice, najave Rusije da će uložiti veto na rezoluciju, ali i jakog diplomatskog pritiska Kine. Nova sjednica Savjeta bezbjednosti je danas u 16 časova, a Europski parlament sutra glasa o rezoluciji o Srebrenici u kojoj neće biti riječ genocid. Umjesto toga bit će upotrijebljen termin komemoracija. Idemo u Beograd, tamo je Draga Grubić. Prema saznanjima Blica, Amerikanci i Britanci su preradili dijelove 6. prijedloga rezolucije oko kojeg nije bilo saglasnosti u tom tijelu Ujedinjenih nacija. Ruska delegacija je proslijedila najnoviji prijedlog u Moskvu, gdje se od ruskog državnog vrha očekuje da se izjasni o tome. Sjednica Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija o rezoluciji Velike Britanije o Srebrenici bit će održana danas u 16 časova zbog velikog neslaganja država članica. Sjednica je 3 puta odgađana. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov obavijestio je britanskog kolegu Filipa Hammonda da će Moskva staviti veto na prijedlog rezolucije. Pri tom stavu Rusija je ostala i nakon konsultacija. Slijedi veto ako se tekst rezolucije ne izmijeni. Kineske diplomate pokušale su da pronađu rješenje s predstavnicima Sjedinjenih Američkih Država i Rusije, jer smatraju da je potrebno postići konsenzus kako bi došlo do glasanja o rezoluciji. Srpski narod u Srbiji i u Republici Srpskoj na trenutak je odahnuo nakon vanredne konferencije za novinare premijera Srbije Aleksandra Vučića, kada je rekao da je lično dobio garancije da ni danas Savjet bezbjednosti neće donijeti rezoluciju o Srebrenici, osim ako se ne usaglasi tekst. On je ponovio da rezolucija nije imala smisao pomirenje, već produbljivanje razdora. I predsjednik Srpske Milorad Dodik je uvjeren da se o rezoluciji neće ni danas glasati. Opširnije u prilogu Marka Vejića. Zamjenik ministra inostranih poslova Ruske federacije Genadij Gatilov izjavio je da Rusija i ostale stalne članice Savjeta bezbjednosti pokušavaju da naprave kompromisani tekst rezolucije o Srebrenici. Od početka smo željeli da se rezolucijom izrazi podrška Dejtonskom procesu, rekao je Gatilov. Vraćati se iznova na svu tu priču i određivati ko je kriv za genocid, šta više stavljati krivicu na čitav narod, konkretno Srbe, smatramo kontraproduktivnim, rekao je Gatilov. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik smatra da će Velika Britanija vjerovatno povući svoj prijedlog rezolucije o Srebrenici da ne bi bila preglasana u Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Dodik vjeruje da će britanski prijedlog rezolucije o Srebrenici biti odbačen i da ga neće biti moguće usaglasiti. Komentarišući veoma čvrst stav Kine, Dodik je naveo da postoji dobra koordinacija između Rusije i Kine u tom pogledu i o tom pitanju. Poručio je da će, ako rezolucija o Srebrenici bude usvojena, to izazvati još veće podjele u Bosni i Hercegovini. Britanska politika najčešće usmjerila se tome da na određenim područjima pravi dugotrajne zavode među ljudima i narodima. Naravno, to Kina nikada nije činila i zato može se razumjeti zašto je Kina u suštini na ovaj način reagovala konsultujući uvažavajući prije svega stavove koje su iznosili uporno i ljudi i rukovodstvo Srbije i mi iz Republike Srpske. Pa ja sam uvjeren da ta rezolucija, ona se ne može popraviti da bi bila prihvatljiva. Britanci su je napisali kao osudu i kao trajnu diskvalifikaciju jednog naroda. Ono što se ono odirao to jeste da se trajno stvori temelj za urušavanje Republike Srpske. Predsjednica vlade Republike Srpske Željka Cvijanović izjavila je da će sjednica vlade Srpske biti održana danas, neposredno prije početka sjednice Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Vlada Republike Srpske u stalnim je konsultacijama u vezi sa sjednicom Savjeta bezbjednosti o britanskoj rezoluciji. Nama je od samog početka jasan cilj ove inicijative i zato smo bezbroj puta upozorili da ona neće pomoći Bosni i Hercegovini, već će joj odmoći i učiniti da evidentno unutrašnje nerazumijevanje postane još veće. Želim da kažem da britanska rezolucija definitivno predstavlja direktni atak na budućnost Republike Srpske. Ona je koncipirana tako da nas onemogući da dalje razvijamo svoje institucije i promovišemo naše pravo na slobodu i naše pravo na stav.
da je riječ o civilizacijskim vrijednostima i dostignućima da se iskaže poštovanje prema žrtvama i njihovim porodicama, mi ne bismo imali nikakvu zadršku po pitanju bilo koje rezolucije. Ali ovdje naprosto nije riječ o tome. Ovdje se radi o nečem sasvim drugom, a to je da se kroz jedan politički akt svjetske zajednice obezvrijedi Republika Srpska, da se označi žigoše, da se zaustavi u svom daljem kretanju. Savjet bezbjednosti ni danas neće donijeti rezoluciju o Srebrenici, uvjeren je i premijer Srbije Aleksandar Vučić, koji je rekao da je lično dobio takve garancije. Naglašava da nema mogućnosti da dođe do promjene u tom stavu, osim ako ne dođe do teksta koji ne bude ni nalik tekstu koji je do danas postojao. I mi smo zahvalni svima onima koji su nam po tom pitanju pomogli, i vlade Narodne Republike Kine, vlade Ruske Federacije, vladi Venecuele, vladi Angole, mnogim drugim vladama koje su nam se javljale i koje su bile spremne da Republici Srbiji u ovom procesu pomognu. Ugledni američki list New York Times objavio je da je Rusija zaprijetila vetom i da je političko rukovodstvo Republike Srpske i Srbije izlobiralo od ruskog predsjednika Vladimira Putina veto na rezoluciju. Reuters ističe da je premijer Srbije britanski prijedlog rezolucije o Srebrenici nazvao ponižavajućim za Srbiju i Republiku Srpsku, kao i da je dobio garancije da takva rezolucija neće biti usvojena u Ujedinjenim nacijama. U Europskom parlamentu jutros je bilo usaglašavanje 7 nacrta rezolucija o Srebrenici koje su podnijele sve poslaničke grupacije. O prijedlogu rezolucija europski parlamentarci će se izjašnjavati u četvrtak.